Prvo mjesto na literarnom takmičenju Nasilje ne smije biti izbor u mješovitoj srednjoj školi Hasan Kikić u Gradačcu osvojio je Ajnur Mujkanović. Drugo mjesto je Selmin Okić, a treće Merijem Kavazović. Nagrade su uručili pedagogica škole Mubina Mešić i ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović. Imajući u vidu da nasilja ima u školama i na društvenim mrežama, vlada Tuzlanskog kantona je odlučila da u školama podiže svijest o međuvršnjačkom nasilju i kroz različite programe i aktivnosti kod učenika izgrađuju kompetencije s kojima će moći da grade otpornost prema nasilju, rekao je ministar Ahmed Omerović. Direktor Mješovite srednje škole Hasan Kikić u Gradačcu Zijad Mahmutović je rekao da nemaju problema s primjenom novih pravilnika o kućnom redu u školi i da učenici rado sudjeluju u aktivnostima na prevenciji nasilja. Mi smo evo htjeli da damo svoj jedan mali doprinos mjesecu borbe protiv vršnjačkog nasilja koje je Ministarstvo obrazovanja i nauke TK proglasilo, znači, ovo mjesecu. I mi smo zajedno sa našim učenicima i sa njihovim mentorima htjeli da damo svoj doprinos. U Mješovitoj srednjoj školi Hasan Kikić u Gradačcu provedena je anketa o nasilju. Od 110 anketiranih učenika, 100 njih je izjavilo da se osjeća sigurnim u školi. Imao sam dodira jedino sa verbalnim nasiljem, iz kojeg može kasnije proisteći mnogo više, a što se tiče ovako fizičkog nisam imao, ali sam onako mogao gledati ostale vršnjake i posmatrati da ima u našem društvu toga. O tome kako rješavaju probleme govorila je pedagogica Mubina Mešić. Obično ih dovedu meni gdje ja porazgovaram s njima u prisustvu razrednika, zovemo roditelje, razgovaramo u prisustvu roditelja. Ja generalno zastupam da to ide razgovorom. Najviše volim na takav način da rješavam probleme, ali naravno gdje se moramo posegnuti i sa odgojno-disciplinskim mjerama. Učenici Mješovite srednje škole Hasan Kikić u Gradačcu snimili su 2 filma, jednominutni Sebi duguješ sebe, a naziv dužijeg je Nasilje ne potiče iz škole, škole su žrtve nasilja. Oba su prikazana prilikom posjete predstavnika Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona.